Obeležavanje Dana mladih 1. septembra počeće tačno u podne svečanom sednicom i tribinom u sali Skupštine grada, gde će se prisutnima obratiti Goran Milovanović iz Niškog klastera naprednih tehnologija i Milivoje Jovanović iz nevladine organizacije ENEKA, angažovanoj na projektima Pokreni se za posao. Tokom oba dana biće organizovana i humanitarna akcija prikupljanja školskog pribora. Tu na amfiteatru će biti postavljena kutija radi dobrotvornog priloga koje je pokrenuo Jovan Milić, dobitnik nagrade Mladi heroji. Cilj te humanitarne akcije je nabavka pribora za nezbrinutu decu ili za decu koja nisu u finansijskoj mogućnosti. Kancelarija za mlade grada Niša, osim toga, u zavisnosti koliko će biti iskupljeno novaca i sredstava, donirat će 20, odnosno kupit će opremu u vrednosti od oko 20.000 dinara. U parku Sveti Sava od 20 sati i 20 minuta biće svečano otvoren Urban Fest, u okviru kojeg će predstavu Brekabare izvesti dramska družina A iz Beograda, a predstavu Bog dramski studio gimnazije iz Prokuplja. Od 21 sat, kao što je i ranije najavljeno, na Nišavi, gde će biti postavljena bina preko puta amfiteatra, uslediće nastup Trubačkog orkestra Dejana Petrovića, pre kojeg će publiku zabavljati i niški sastav Blackberries. Iste večeri na bazenu sportskog centra Čair započeće i dvodnevno takmičenje izviđačke igre Srbije. Otvaranje je u 9 na prostorima otvorenih bazena Čair. Takmičenje se održavaju na 4 lokacije u gradu, znači Tvrđavski kej jedan deo aktivnosti, park Čaj drugi deo i bazeni Čajer gde su igre na vodi završne. U subotu od 17 sati u Niš stiže i karavan Duh mladosti, čiji je cilj promocija dualnog obrazovanja, preduzetništva, sporta, aktivizma i volontarizma mladih. Ispred oficirskog doma u 19 sati biće postavljeni i štandovi nevladinih organizacija. Organizacije će doći sa svojim štandovima, flajerima i ostalo kako bi prezentovali mladima njihov rad i kako bi se mladi uključili u rad njihove organizacije i samim tim pomogli sebi, ali njima, ali gradu u rešavanju problema mladih. U subotu od 20 sati na amfiteatru na Niškom keju publika će moći da uživa i u prvom unplugged nastupu sastava Art & Lily. Predstave Urban Festa te večeri biće igrane u Niškoj banji.